Jer tamo ko neki u cirkusu, neki artista tamo da pred njim kleči, izlazi imaš neke poze tamo da ti pucaju koljena pred šejhom. To je zabluda sve. To je totalna zabluda. Reći šejhu daj knjigu, odakle si ti uzeo to? Gdje si ti naučio? Daj knjigu, da ja pročitam to. Može ti Allah da bolje shvatiš od njega. Pa kad je pitan, znači ovaj šejh Lazhara, a to su sve kafirčine ili ga tako postavlja da bude, kaže ulema se u cijelosti djelimično razišla. To je znači odmah zabluda. Niti to te interesuje, niti je to potrebno uopšte. To je čista zabluda da kaže ulema se u cijelosti ili djelimično razišla u pogledu pouzdanosti ili nepouzdanosti. Subhanala. Dovoljno je reći, ako već hoće da odvedi ljudi u zabludu, da kaže razišli su se po pitanju pouzdanosti. Ne treba reći po pitanju pouzdanosti ili nepouzdanosti. Dovoljno je reći pouzdanosti ili nepouzdanosti samo. Ne mogu se razići po pitanju i pouzdanosti i nepouzdanosti. To nema veze. Dovoljno je jednu riječ da iskoristi. Ali ovi kafirčine vole što više riječi, što više zablude. Pa kaže da su se razišli i hadisa koji se odnose na cijepanje umeta na 73 fakcije. Kao što su se razišli o stvarno i nakani tog broja, je li on isključivo u smislu konkretnog označavanja mnoštva samog broja ili ovdje nema konkretno značenje. Stvarni smisao to jeste kada je dozvoljeno da navedeni broj bude i veći od spomenutog broja, ali ne i manji. Ili da se misli samo na temeljne frakcije i one koje su proistekle iz njih. Znači nije ništa odgovorio. Samo je na jedno pitanje dao 5, 6, 7, 8 pitanja. Ništa drugo nije uradio, ovaj jadni kukavac, ovaj ludov, ova tagutska lema se Lazhara, ništa drugo nije uradio. Nego na jedno pitanje postaviti još 10 pitanja. Različi se kaže po pitanju pouzdanosti, po pitanju nepouzdanosti, u cijelosti, u djelimičnosti, 4 razlike, pa onda kaže 5. Stvarna nakana, pa konkretno označavanje, 6. Pa mnoštvo samog broja, 7. Pa konkretno značenje, 8. Pa stvarni smisao, 9. Pa navedeni broj, 10. Pa spomenuti broj manji, 11. Pa na misli na temeljne funkcije 12. I one koji su proisleni 13. Jedno pitanje mu postavio po pitanju sekti, on je samo ubacio zabludu, smutnju, podvale, laži. I 13, evo ovdje otprilike 13, znači stvari je on 13 pitanja postavlja na tvoje jedno pitanje. Umjesto da ti da jedan odgovor, da ti kaže istinu, on postavlja 13 kontrapitanja. Tako je njegova odgovor, takva je njegova fetva. 13 kontrapitanja postavlja na to jedno tvoje pitanje. Navodi gdje se nalazi hadis, citira hadis i onda ovaj drugi, znači šejh, ne ovaj sotano što je pisao u knjigu, nego ovaj drugi, i kaže postoje predaje, pa navodi Ebu Daud, pa Bejheki, pa Hakim, pa Ibn Mađe, kaže o kojima su hadijski učenjaci dali svoje mišljenje. Objašnjenje tih frakcija ulema je dalo u svojim naročitim dijelima. Ništa ti ne odgovara. Ima, kaže, mišljenja, ima u svojim dijelima, ulema je dala o frakcijama, naročitim dijelima, i sve ono što je insistiralo kod muslimana je njegovo uvjerenje, djelovanje u skladu toga da se pridržava vjere, temeljna načenja, praktične primjene, izbjegava niske porive, novotarstva, zablude vjerovanja, podržava vjerski vjerozakon, dozvoljava ono što je dozvolio Allah i njegov poslanik, i zabranje ono što je zabranio Allah i njegov poslanik. Ko bude na tragu ovakve skupine, ulazi u red oni koji su bili spašeni, ako na tom umru bili oni sufije, selefije, sunije, šije. Zamislite ovoga ludoga kafira, ovoga šejha Azhara, Allah uništio, koja je ovo kafirčina bio što je dao ovaj odgovor, kako ga ovaj navodi ovdje, ovaj šeitan džadul hak, ali džadul hak, ako se odmjeka prednosi, ako ovaj ovako prednio, kafri ovaj što je rekao, kafri ovaj što je prednio. Navodno, 13, postaviš mu jedno pitanje po pitanju sekti, on kaže različa su ulema, onda navodi gdje govori, niko nije rekao da je hadis izmišljen, da je slagan, i da je daif čak. I onda kaže, na tvoje jedno pitanje vratiti sa 13 svojih pitanja. I onda ti govori, ma to je, kaže, insistiraš na muslimanima, da s njima budeš, da kao porive, novotarstvo, zabludna vjerovanja to ostaviš, da zabranjuješ ono što je zabranjeno, da ohalališ ono što je halal, i svi će oni biti spašeni, kaže, dok su na tome makar bili sufije, selefije, sunije, šije, gledaj, dalje. Odvaja ovaj kafir od sunije i selefije, kao to su neke sekte, kod njih sunija, biti na sunetu, živjeti, raditi, umirati po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je kod ovih sufija, kod ovih kafira, sekta. To je kod njih frakcija, sekta, sumija biti. Onda selefija isto, znači da se čovjek drži prakse tri prve generacije ili da gleda kako su oni radili u najmanju ruku. Da se pridržava samo Kur'ana i suneta, 100%, ali zanimljivo,
i bitno i značajno šta su ovi govorili, kako su živjeli i radili za nas u nekim situacijama. Oni to, te ljude, te selefije, smatra onaj novotarima, sektom. Kaže, sufije zajedli, selefije zajedli, sumije zajedli šije. Pa je li ima jedan normalan musliman da ne vidi razliku među šije i sunije? Zar nema nas između i Rafidija tolike i tolike razlike? Nema ni jedno pitanje se slažemo. Allah najbolje zna skoro ni jedno pitanje. Da se mi uličimo da složimo. Pa oni neće reći da je Allah Bog, ljudi. E, sufija neće reći da je Allah, ovaj šija neće reći da je Allah Bog. Neće reći da smije samo Allah obožavati. Govore neki od njih, kaže, ako tražiš dobit direktno od Allaha subhanahu wa ta'ala bez posrednika, kaže, to je širk. Zamislite to. Kako može neko da se ne stidi da ovo govori? Pa mogu ove sufije, to su sve kafiri, mušici, ljudi. Neće niko nego kafir pisat, kafir ovo prevoditi, kafir ovo prodavati, takve knjige i tamo. Neće. Pogledajte samo njihove sotonske ovdje zablude. Pogledajte samo šta kaže ovdje. Da su i selefije, i sunije, i šije, sufije, da je to sve isto. Kaže, ako se kaže, to god bude na tragu ovakve skupine, ulazi u red oni koji će biti spašeni na tom i na tome umru. Pa kako može govoriti da, da je znači, od pravog puta da zabrani čovjek, da zabrani ono što je zabranio Allah subhanahu wa ta'ala i zabranio Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I onda isto kaže da mora da je od te skupine onaj koji smatra, znači, halal ono što je halalio Allah subhanahu wa ta'ala i Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I opet mi znamo da se sufije, šije, razlikuju 100% po tom pitanju. Kod njih je sve suprotno. Što je halal, kod njih je haram, što je haram, kod njih je halal. I on kaže, ako budu tako radili, pa oni ne mogu to da radi, zato smo ih protekvirili od toga. Znači, svake ove stvari što navodi da kaže, zato što imaju niske porive, zato što su promijenili šije, zato što su novotari, zato što imaju zabludila vjerovanja, zato što ne podržavaju islamski šarijet, kao što se spominje. Pa zato smo ih protekvirili. Kako može biti? Pa oni jesu kafir radi toga što ovdje radi. Kaže, ali ako se budu toga pridržavali, bili sufije, šije, i sunije, svi će zajedno kao u džene, svi su spašeni. Pa subhanallah, u tom je razlika. Što oni ne rade ovo? U tom je razlika što sufija i šija ne vjeruje kao što stoji u Kur'anu i sunetu. Što ne vjeruje kao što vjeruje musliman. Zato što nisu onome na čemu je Kur'an i sunet. Zato što nisu onome na čemu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi bili. Zato smo ih protekfirili, zato jesu kafiri. Inače, zašto da pravim neprijatelje, zašto da tekfirim čovjeka koji je potpuno isti u vjeri kao ja? Ima potpuno iste temelje, pa makar se razišu neki sporedni pitanje. Zašto bi ja to radio? Zašto ne tekfirim druge ljude? Zašto baš njih da tekfirim, da napadam? Zato što su mušici kafiri, zato što neće niko slagati ovako i podvaliti ko što ovi ljudi rade. Radi toga. Inače, kad sam napao, zašto bi napadao muslimana? Zašto bi napadao onoga isti kao ja? Šta imam ja s tim da dobijem? Šta imam ja da dobijem ako ću napadati tekfiriti muslimane? Pa tekfirim ove mušike kafiri, zato što su kafiri, svaki rafidija, svaki sufija. O tome se radi. Zato i napadamo što ovaj pokvarenjak, ovaj podlac ovdje, šejh Lazhar, ova kafirčina laže. I što ovi sufija šazidijskog tarikata isto podvalje laže. Što inače su sufije i šije i svi njihovi ulema, takozvana, i svi njihovi muridi, najobičnijeg čovjeka, svi su to mušici kafir, zato što ga taj sufizan čini kafirom. Taj šizan ga čini kafirom. To je to što se suprotstavlja Kur'anu, sunetu, islamu. Što ide u suprotnosti, je li praksa ashaba, ili njima Allah subhanahu wa ta'ala obećao dženet. Pa onima koje Allah subhanahu wa ta'ala obećao dženet, to su najbolji ljudi. Za vrijeme života hodali, zna da će u dženetu. Desetinama godina živi, zna da će u dženetu. To su najbolji ljudi. A ne kao što smo vidjeli kod ovih sufija, kafirčina, baš suprotno. Baš sve se suprotstavlja Kur'anu i sunetu. Subhanallah, pogledajte samo ove njihove zamude. Navodi jedva, eto, tu ima hadis, ali opet niko nije rekao da je daif. Nema nijednog učenjaka da kaže da je taj, ne samo da hadis nije daif, da je slab, nego kao što tvrdo izmišlja slaga, kaže i tekst i lanac prenosilaca. On se suprotstavlja tome. Sufija kafe, kad mu se nešto ne svidi, on samo kaže nije to od vjere. Sufija kafe, kad mu se nešto svidi, on to izmisli i kaže to od vjere. Izmišlja hadis kad im treba, a odbace hadis isto kad im treba. I zbog toga smo ih protekvirili. Svaki sufija, kafir, pojedinosno i svi oni zajedno kafirska, šejtanska skupina. Subhana.